Ruska vojska uništila je hangar sa HIMARS MLRS-om oružanih snaga Ukrajine u oblasti Kondratovka u Sumskoj oblasti. U opisu se kaže da je avion vazdušno-kosmičkih snaga Rusije bacio vazdušnu bombu na hangar. Snimak objektivnog praćenja pokazuje kako municija leti prema meti, zatim detonira i puca. Pored lansera MLRS uništeno je 6 raketnih tokova municije, transportno punsko vozilo i vozilo za pratnju. Pošto je izvršio zadatak, posada se bezbedno vratila na aerodrom. Snimak uništavanja možete pronaći na linku u opisu ovog videa. Dozvolu za dalekosežne udare na Rusku federaciju zapadnim raketama dugog dometa podržava ne samo Velika Britanija, već i Francuska, piše Financial Times i navodi da su sa druge strane SAD i Nemačka protiv toga. Američki predsjednik Joe Biden i nemački kancelar Olaf Scholz su protiv toga, jer su zabrinuti zbog rizika od eskalacije. List podsjeća da su imali iste brige kada su isporučivali visokoprecizno oružje, tenkove i F-16 avione, ali su svaki put na kraju pretnje Moskve završavale se ničim. London već nekoliko mjeseci dokazuje Vašingtonu da Ukrajini treba dati ovu dozvolu i ranije ovog leta uputio je zahtjev Vašingtonu i Parizu. Međutim, Downing Street priznaje da je potreban konsenzus među zapadnim saveznicima o tako kontroverznom pitanju i da treba da deluju zajedno. Britanija podržava davanje dozvole Ukrajini da udari na rusku teritoriju raketama dugog dometa Storm Shadow, ali ne postavlja ovo pitanje javno kako ne bi izazvala skandal sa SAD-om, piše britanski Telegraf. U članku se navodi da britanski raketni udari na rusku teritoriju neće biti izvedeni bez američke dozvole. Britanske rakete se obično koriste zajedno sa poverljivim američkim sistemima za koje je potrebna dozvola Vašingtona. Kako navodi list, Britanija nije uputila zvaničan zahtjev Sjedinjenim američkim državama jer je Bela kuća protiv takvog koraka, plašeći se da bude uvučena u sukob. Želimo da razgovaramo o ovakvim pitanjima sa saveznicima, a ne da žurimo sa tim, kaže izvor iz britanske vlade. Rusija ima informaciju da ukrajinski vojnici kidnapuju civile u Kurskoj oblasti, postoje preliminarni spiskovi otetih, ali oni nisu konačni, izjavio za Sputnik predstavnik Ruskog ministarstva spoljnih poslova za zločine kijevskog režima Rodion Mirošnik. Oni otimaju civile i odvode ih u nepoznatom pravcu, često se gube podaci ili komunikacija sa njima. Gde su otišli? Da li su napustili teritoriju Ukrajine? Da li se nalaze u tajnim zatvorima ili podrumima? Pita se Mirošnik. On je naglasio da se ukrajinske jedinice ponašaju kao teroristi. Oni se ne pridržavaju nikakvih normi kako bi obavestili porodicu ili vlasti da su ti ljudi iz nekog razloga kod njih, rekao je Mirošnik i dodao da se ovom temom trenutno bavi Ministarstvo odbrane Rusije kao i ombudsman Tatjana Moskovljakova. Prema njegovim rečima, Ukrajina je danas otvoreno teroristički režim, spremna da upotrebi sve metode kako bi ostvarila neke svoje ciljeve. Mirošnik smatra da bi svrha otmica mogla biti da se popuni fond za razmenu, o čemu je govorio predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski. On je naveo i da specijalne snage prikupljaju informacije o ukrajinskim plaćenicima, da ih je već identifikovano više od 4000, kao i da su o njima prikupljeni potrebni podaci. Novinar nemačkog Bilda Julian Repke bio je zatečen kada su Rusi ušli u Novogrodovku. On je izvestio da je grad zauzet brzo i bez značajnih razaranja. I to nije sve. Repke je primetio da je Ukrajina skoro izgubila kontrolu nad Novogrodovkom u pravcu Pokrovskog. On se fokusira na činjenicu da je grad zauzet brzo uz minimalna razaranja, što ga je veoma iznenadilo. Ruskim snagama je bilo potrebno 3 dana da preuzmu kontrolu nad većim delom grada Novogrodovke, gdje živi 14.000 ljudi na 10 km jugoistočno od Pokrovska bez gubitka i jednog oklopnog vozila i ostavljanja infrastrukture uglavnom netaknute. Ovo bez komentara, napisao je Repke. On je dodao da su rovovi oko grada bili prazni. Praktično nije bilo ukrajinske vojske. Rusi su ušli u Selidove. Pre nedjelju dana video sam utvrđenja, ušao sam u rovove, niko ih nije čuvao, nikog nije bilo u njima, napisao je Repke. Paralelno Telegram kanal Resident je primetio da Rusi napreduju u Donbasu brzinom od 5 do 7 km dnevno. Ukrajina nije izgubila toliko teritorije od 2022. godine. Ukrajina je u sredu izvestila da je 38.000 ljudi ostalo u Pokrovsku, ključnom logističkom čvorištu u istočnom regionu Donjecka, u kojem je naređena hitna evakuacija.
dok ruske snage jure ka ovom ključnom logističkom čvorištu gradom, već odjekuju artiljerija koja se opasno pojačava na periferiji gde su već primećeni i smrtonosni ruski FPV dronovi. Trenutno je u gradu Pokrovsku ostalo 38.000 ljudi, uključujući oko 1900 dece, rekao je guverner Donjecka Vadim Filaškin u izjavi za Telegram. On je napomenuo da je grad imao više od 80.000 stanovnika pre nego što je počeo rusko-ukrajinski rat u februaru 2022. godine. Filaškin je dodao da međunarodne organizacije i volonteri pomažu u evakuaciji ljudi iz Pokrovska i obližnjih naselja gde su vlasti pre nedelju dana proglasile obaveznu evakuaciju. On je također napomenuo da će banke u gradu nastaviti sa radom do kraja nedelje, a od ponedeljka će ostati funkcionalni samo bankomati. Ukrajinsko ministarstvo za reintegraciju privremeno okupiranih teritorija objavilo je obaveznu evakuaciju Pokrovskog okruga u Donjecku, posebno gradova Pokrovsk i Rodinske zajedno sa 12 sela. Pokrovsk je postao ključni front u tekućem ratu, a Moskva redovno preuzima kontrolu nad naseljima tokom svoje ofanzive. Ranije u sredu Rusija je potvrdila da je zauzela naselje Komišivka, koje se nalazi oko 23 km jugoistočno od Pokrovska. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da je u roku od 24 časa ruska vojska zauzela dva naselja u zoni specijalne operacije. Jedna od njih je Stelmahovka na teritoriji Luganske narodne republike. Kao rezultat odlučnih akcija, jedinice grupe trupa Zapad preuzele su kontrolu nad njim. Također se navodi da je u zoni odgovornosti grupe neprijatelj izgubio do 520 militanata, 6 vozila, haubicu 155 mm M198, haubicu MSTB 152 mm, 2 topa D30 kalibra 122 mm, 2 stanice za elektronsko ratovanje. Uništena su i 3 ukrajinska skladišta municije. Drugo naselje koje su zauzeli jedinice grupe trupa Centar je Nikolajevka na teritoriji Donjecke narodne republike. Zauzele su ga ruske trupe kao rezultat aktivnih operacija. Jedinice grupe trupa Centar ne samo da su oslobodile Nikolajevku, one nastavljaju da napreduju u dubinu neprijateljske odbrane. U zoni odgovornosti grupe Ukrajinci su dnevno gubili do 530 militanata. Neprijatelj je također izgubio oklopni transporter M113, 6 vozila, 2 topa 152 mm D20, haubicu D30 kalibra 122 mm i protivoklopni top 100 mm rapira. Rusija sumnja u neobično brz kolaps fronta oružanih snaga Ukrajine u pravcu Pokrovskog, iznoseći verzije da je to deo lukavog plana ukrajinske komande. Ruski publicista i vojni istoričar Norin sugerisao je da Ukrajina ne šalje dodatne rezerve u Pokrovsk, već ih baca u novu ofanzivu u ruskoj Kurskoj oblasti. Poznati ruski vojni bloger Jurij Podoljaka sugeriše da Ukrajina, puštajući ruske trupe u Pokrovsk i Selidovo, priprema udar na bokove ruske armije koja ovde napreduje. Glavni udar sa severa na Očeretino, koje su Rusi nedavno zauzeli, i sekundarni udar sa juga. Podoljaka smatra da će oružane snage Ukrajine, ako uspeju da prodru 10 do 15 km, preseći rusku logistiku u pravcu Pokrovskog i srušiti front. Sumnju podgreva i brzo povlačenje oružanih snaga Ukrajine na području Pokrovska, Mirnograda, Novogrodovke, Selidova i Ukrajinska, sa svim pozadinskim snagama, a istovremeno i trajnost u držanju Karlovke i oblasti Nevalskog, što je izuzetno važno za neprijatelja samo ako već planiraju napad svojih rezervi sa severa na Očeretino i dalje na jug, napisao je Podoljaka. Ruski mediji podsjećaju da postoje verzije brzog napredovanja ruskih trupa u pravcu Pokrovskog i van okvira ukrajinskog lukavog plana, a koje su zasnovane na malo realnijoj logici. Najčešći scenariju koji se spominje je da je ukrajinska komanda, odlučivši da igra all-in igru, poslala svoj glavni borbeno najspremnije rezerve na Kurski front i sada oružane snage Ukrajine jednostavno nemaju dovoljno snage da zaustave napredovanje ruske vojske na Pokrovskom pravcu, gde su Rusi koncentrisali svoje glavne rezerve. Ukrajinski analitičari navode i haos u rukovođenju jedinica oruženih snaga Ukrajine na Pokrovskom pravcu i da komanda ne zna pravo stanje na ratištu. Šta je po sredi od ova dva, vidjet ćemo, vreme će pokazati. Zato ostanite sa nama, mi nastavljamo da pratimo za vas i svakodnevno vas obaveštavamo. Ruske snage kontrolišu deo grada Časovog Jara u Donjeckoj oblasti, ali ih Ukrajina sprečava da pređu u kanal u istočnom delu grada, rekao je Andriy Poluhin, portparol 24. mehanizovane brigade Ukrajine na nacionalnoj televiziji 29. avgusta.
Ranije tog dana Poluhin izjavio da ruske snage kontrolišu 40% grada. Nakon zauzimanja Avdejevke u februaru, ruske snage su usmjerile svoj fokus ka Časovom jaru, uzvišenom gradu koji potencijalno otvara mogućnost za dalji napredak ruskih snaga u Donjeckoj oblasti. Ukrajinska vojska se povukla u istočno naselje Kanal u julu, ali su vojni stručnici za Kijev Independent tada izjavili da to povlačenje nije imalo strateške posljedice. Poluhin je potvrdio da se linija fronta i dalje prostire duž kanala koji deli grad od njegovog istočnog dela. Ako grad bude u potpunosti zauzet, ruske snage bi mogle iskoristiti njegovu uzvišenu poziciju za povećanje prednosti u napadima na susjedne gradove Konstantinovku i Druživku, kao i na veći obližnji grad Krematorsk, rekao je Poluhin. Osvajanje Časovog jara moglo bi predstavljati veoma opasnu stvar za ukrajinske odbrambene pozicije u Donjeckoj oblasti, dodao je on. U ovom trenutku grad Časov jar je uništen, rekao je Poluhin. Pre nego što je počelo sveobuhvatni sukob, Časov jar je bio dom za oko 12.000 ljudi. Do aprila 2024. godine u gradu je ostalo oko 700 ljudi. Posljednjih nedelja ruske snage su se približile gradu Pokrovsku, koji se nalazi oko 70 km jugozapadno od Časovog jara. Alaudinov je najavio izgradnju odbrambenih objekata oružanih snaga Ukrajine u Kurskoj oblasti. Jedinice ukrajinskih trupa u regionu Kursk podižu odbrambene strukture i zakopavaju se. Ovo je za TASS izjavio zamjenik načelnika glavne vojno-političke uprave oružanih snaga Ruske federacije, komandant specijalnih snaga, Ahmad general-major Apti Alaudinov. U većini oblasti oružane snage Ukrajine aktivno kopaju i grade odbrambene strukture, rekao je Alaudinov. Prema njegovim rečima, ukrajinska vojska aktivno pokušava da progura ruske pozicije samo nekoliko pravaca. Ovo zaista odgovara onome što se dešava, zaključuje komandant Ahmata. Alaudinov je pre toga govorio u 11 časova o borbi između ruske i ukrajinske vojske u dve oblasti u Kurskoj oblasti. Dana ranije je objavljeno da su pripadnici policije priveli grupu diverzanata koji su planirali da dignu vazduh skladište nafte u regionu Kursk. Ranije su SAD saopštile da se Ukrajina spremala da napadne Kursku oblast više od godinu dana.